Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite septembrsko izdanje Lužničke hronike. Za nama je još jedan mesec, bio je lepo kada je vreme u pitanju. I to je išlo na ruku u organizaciji nekih zanimljivih manifestacija upravo na teritoriji opštine Babušnica. Početak meseca obeležilo je upravo obeležavanje dana opštine Babušnice. Na samom početku govorimo o ovoj temi. Iskoristili smo priliku da pričamo i o infrastrukturnim radovima. Koristi se maksimalno građevinska sezona. Govorit ćemo i o poslednjem zasedanju lokalnog parlamenta, znajući da je usvojen i drugi rebalans budžeta. Međutim, ono što će sa sigurnošću obeležiti i ovo druženje u Lužničkoj hronici jeste najava sigurno najveće gastroturističke manifestacije ove opštine, a to je Vurdirada. Uživajte u ovom izdanjevici. Polaganjem venaca i cveća na spomen kosturnicu kod osnovne škole i spomenik palim borcima u centru grada, ali i svečanom akademijom, opština Babušnica obeležila je 6. septembar dan oslobođenja od fašističke okupacije u Drugom svetskom ratu. I ova akademija bila je prilika za sumiranje rezultata u svim segmentima života Babušnice. Kako je za televiziju Pirot rekla predsjednica opštine Babušnice Ivana Stojičić, uprkos malom budžetu koji iznosi oko 700 miliona dinara na godišnjem nivou, u Babušnicu je u protekle 3 godine uloženo oko 1 milijardu dinara uz podršku vlade Srbije i mnogobrojnih donatora. Najveći pomak se desio svakako u putnoj infrastrukturi, ali i inače u infrastrukturi. Naši svi javni objekti i sve zgrade su potpuno drugačije nego što su izgradale pre 3 godine, a činjenica na koju sam ja svakako najviše ponosna je upošljavanje mladih ljudi u javnom sektoru. Negde oko 150 mladih ljudi smo uposlili u javnom sektoru, što predstavlja blizu 50% nove radne snage za samo 3 godine. Jedna smo od retkih, možda i jedina devastirana opština u kojoj je došlo do povećanja nataliteta u zadnje 2 godine. Jer sve ovo što radimo i što se trudimo ne bi imalo smisla ukoliko ne bi ljudi ostajali ovdje. Na svečanosti su uručena i najviše opštinska priznanja. Ove godine septembarsku nagradu dobila je osnovna škola Dobrinka Bogdanović sa domom učenika u Strelcu, najstarija škola u Babušnici, osnovana davne 1884. godine i prva škola sa domom učenika akreditovana u Srbiji. Škola u Strelcu je jedna mala seoska škola, ali specifična, usudio bih se da kažem jedinstvena. Nju pohađaju učenici sve 4 opštine u Pirotskom okrugu. Škola je nekada bila velika, sada ima par desetina učenika. Do pre 15. godina škola je bila poznata po specijalnom odeljenju koje je imala, a zadnjih 10-15 godina škola intenzivno radi na razvijanju koncepta multifunkcionalnosti i primjeni dodatnih programa vaspitno-obrazovnog rada. I sada je poznata po svom kampu, po učeničkoj zadruzi, po brojnim vannastavnim aktivnostima, pre svega po tome što učenicima koji dolazi iz osetljivih grupa i koji nemaju značajna akademska postignuća pruža šansu da razvijaju svoje talente i svoje afinitete i da imaju pravo na jednako obrazovanje. I sve to ne bi bilo moguće, naravno, bez velikog zalaganja svih nastavnika, celog kolektiva, ali pre svega i podršku lokalne samouprave koja se intenzivirala u poslednjih par godina. Škola ima dom učenika, to je prva osnovna škola u Srbiji koja je verifikovana sa domom učenika. Naši učenici su sa nama od ponedeljka do petka, sa roditeljima samo u toku vikenda i naš moto je moja škola, moj drugi dom. Znači, nas je malo i odnosi su mnogo prisniji, mi smo tu njima podrška ne samo u obrazovanju, nego u vaspitanju, u socijalnom razvoju, podrške njihovim porodicama. To je jako značajno, naravno, pogotovo kažem zato što učenici žive tamo od ponedeljka do petka. Mi se trudimo u saradnji sa lokalnom samoupravom i kroz brojne projekte da svake godine po nešto uradimo, opremimo neku učionicu, neku spavaonu. Sada smo u toku projekta koji bi trebalo da obuhvati renoviranje cele škole, tako da to znači za decu jer oni tamo i žive i spavaju i uče i sve. Mi smo do prošle godine imali 20 učenika, 17 profesora, s tim što naši profesori rade u više škola uglavnom, pa ne dolaze svaki dan ovamo. Sada imamo manje, otišlo nam je 5 osmaka, nemamo ni jednog prvaka, ali kod nas vrlo često u toku školske godine dođu deca koji upute roditelji i centri za socijalni rad iz celog okruga. Opština Babušnica je pojedincima i organizacijama zaslužnim za promociju i pomoć opštine u prethodnoj godini uručila zahvalnice među nagrađenima i Ministarstvo zaštite životne sredine. Želeo bih da kažem da je Ministarstvo u posljednje 2 godine izdvojilo blizu 60 miliona dinara na realizaciji projekata zaštite životne sredine, a kao što sam rekao, i za unapređenje standarda i boljeg života građana. Pre svega, kupljena su 2 kamiona smećera, kupljeno je preko 1600 kanti, preko 400 kontejnera,
ali ne samo to, pomogli smo obnovu parka, gradskog parka sađenjem sadnica, sanirali smo 12 deponija, između ostalog gradili smo na sanaciji lokalnih puteva i to je samo početak, jer jednostavno zajedno sa opštinom Babušnicom i sa još 17 opština učestvovali smo, to jest realizovali smo pilot projekat uvođenja primarne separacije otpada i to je, kao što sam rekao, pilot projekat koji se nastavlja sa uvođenjem novog projekta gdje će opština Babušnica biti prilično zastupljena, a to je uvođenje kompostiranja, to jest zbrinjavanje biorazgradivog otpada. Tako da jednostavno to su samo neke od stvari koje radimo, a o ostalima ćete biti svi blagovremeno obavešteni i nadam se da su rezultati vidljivi i da će biti još bolji sve. Koliko je značajno podržavati male opštine, opštine iz, da kažemo, eto, kako ono projektno ide, koje pripade u trećoj i četvrtoj kategoriji, da primenjuju nešto što možda veće sredine već imaju? U Babušnici primarna separacija odmiče svojom dinamikom, ali koliko je značajno davati tu vrstu finansijske podrške, ovo su opštine sa manjim budžetima, nekada je nedovoljno za ono što je potrebno. Apsolutno je to naš prioritet, da jednostavno da ne stavljamo fokus samo na velike centre, na velike gradove, nego da jednostavno taj napor za očuvanje životne sredine i unapređenje života građana bude usmeren ka svim opštinama i svim jedinicama lokalne samouprave. Kao što sam pomenuo, taj projekat odvajamo koji realizujemo uz pomoć i podršku finansijsku Evropske unije i Švedske ambasade, je pilot projekat koji u čitavoj Srbiji u 17 opština uvodi tretman primarne separacije otpada. Znači, taj tretman ne postoji nigde u Srbiji, a Babušnica je jedna od 17 opština gde smo pokrenuli to i jednostavno možete da se pohvalite, to je Babušnica može da se pohvali da je jedna od desetak, to jest 17 opština u Srbiji koja je započela takvu vrstu tretmana. Znači, zadovoljni ste rezultatima? Apsolutno smo zadovoljni i zato i nastavljamo. Kao što sam najavio, taj sledeći korak, tretman biorazgradivog otpada je jedan u nizu od projekata koje ćemo realizovati sa opštinom Babušnica. Zahvalnice su dobili MUP Srbije, opštine Vlasotince i Gadžin Han, mesna zajednica i mešteni sela Veliko Bonjince. Također zahvalnice su uručene i konfekciji lisca, projektu Reloaf, EU Pro Plus, programu Ujedinjenih nacija za razvoj, Udruženju građana Pogled Juga, Babušničkom Subnoru, Lužničkom trkačkom udruženju Bohemijans i Fudbalskom klubu Lužnica. Među zaslužnim pojedincima i pesnikinja Vera Cvetanović. Kao podstrek za dalje usavršavanje zahvalnice su dobili i najbolji studenti ove opštine, Jelena Todorović i Dušan Stojanović. Svečanosti su prisustovali predstavnici svih struktura sa kojima Babušnica sarađuje. Ova opština usko sarađuje sa gradom Pirotom i ostalim opštinama Pirotskog okruga. Dele iste probleme, ali i iste interese. Jako je važna ta saradnja, jako je važan taj odnos između izvršnih vlasti svih gradova u okrugu. Obzirom da ako izuzmemo Pirot sve, mi opštine smo svrstane u red nerazvijenih, tako da je jako važno da se ispomažemo na svakom mogućem koraku i u svim mogućim projektima koji se rade. I na kraju krajeva i ovi putevi koje ste vidjeli sada su rezultat u stvari saradnje. I ovo što se vidi trenutno između Babušnice i Pirota, što se radi put, je rezultat saradnje svih opština. I ono što je oko Pirota u ovom trenutku što se radi je također rezultat saradnje svih opština, jer smo svi zajedno pisali pisma podrške za sve ovo što se radi. Tako da nama je jako bitno da se u ovim nerazvijenim krajevima nešto dešava. Zasigurno postoje projekti koji bi trebali da se rade na ovom nivou. Recimo, odlagalište animalnog otpada, postoji projekat za Dimitrovgrad, za čitav okrug. Deponija je nešto što već postoji kao regionalni projekat. Takođe, Babušnica je kandidovala da se to zove predah za osobe sa smetnjama u razvoju. To su sve projekti koji bi trebali da budu okružni, da kažem, međuopštinski na našem nivou. Ono što povezuje opštine našeg okruga, četiri lokalne samouprave, je jedna izuzetno dobra saradnja, jedan izuzetno dobar odnos u bilo kom pogledu kada je potrebna zajednička odluka i zajednički stav koji realizujemo, naravno, preko saveta okruga, sve ono što je ključno za sve četiri lokalne samouprave, a što je bitno da se uputi ka Vladi Republike Srbije, ka resornim ministarstvima,
ministarstvima, s obzirom da su inspektori smešteni u Pirotskom upravnom okrugu i pružaju logistiku na celom okrugu, znači za sve četiri lokalne samouprave. To je nešto što karakteriše naš okrug i da imam izuzetno dobru saradnju sa sve četiri lokalne samouprave, a kad postoji dobra saradnja, tu je i napredak. Put kojim smo došli do Babušnice je u izradi, tako da je to ono što povezuje i rubne opštine i sva ona saradnja koja je neophodna da bi se ostvarili ovakvi infrastrukturni projekti. Vlada Srbije je od 2020. godine u ovu opštinu uložila više od milijardu dinara. Donacije Evropske unije, ostalih država i međunarodnih organizacija iznose oko 70 miliona dinara. Za razvoj opštine od velikog značaja je i privatni sektor koji zapošljava oko 2000 radnika. Pored ulaganja u infrastrukturu, ulože se u obrazovanje, zdravstvo, ali i turističke potencijale koje Babušnica vidi kao razvojnu šansu: Golemi stol, Srpsko vojno utvrđenje Šanac, Suvu planinu, Zvonačku banju, Komaričko vrelo i Strelac. Od 2020. godine u poljoprivredu je uloženo oko 40 miliona dinara, povećan je stočni fond i omogućen bolji plasman proizvoda. Za poboljšanje dečije socijalne zaštite u posljednje tri godine uloženo je 200 miliona dinara. Usluga pomoć u kući broji oko 250 korisnika, a ličnog pratioca u Babušnici ima 6 dece. Stojičićeva kaže da, uprkos brojnim nedaćama koje su ih pratile u protekle tri godine, poput vanrednih situacija zbog COVID-a, ali i elementarnih nepogoda, Babušnica napreduje u svim segmentima života. Najznačajnije ulaganje u državne puteve na teritoriji opštine Babušnice je na putnom pravcu Pirot-Leskovac. Ovaj državni put javno preduzeće Putevi Srbije rekonstruiše posljednjih nekoliko godina u fazama. U Babušničkoj opštini u toku su radovi na deonici državnog puta Pirot-Babušnica i deonice Babušnica-Svođe kod sela Ljuberađa. Završetkom ovih radova u potpunosti će biti završena rekonstrukcija puta prvog reda koji povezuje Pirotski i Jablanički okrug. I na ovoj deonici se kompletno menja kanalizaciona i vodovodna mreža, sve tri vodovodne mreže i mreža Najsusa i mreža kojom upravlja opština Babušnica, ali i seoski vodovod u dužini od oko 1 km. Tako da su ta značajne ulaganja koje finansira javno preduzeće Putevi Srbije i to je neki, očekujemo u narednih mjesec dana završetak radova, kompletne deonice i primopredaju radova. Ova deonica je obuhvatala pojačanu rekonstrukciju u okviru kojeg se kroz seoske sredine je rađeni trotoar i rasveta, tako da je možda to najbolja deonica puta državnog u našoj opštini. Treći putni pravac državnog reda koji je značajan za Babušnicu je ka Zvonačkoj banji. Prošle godine rekonstruisana je deonica u dužini od 4 km od Raljina do Strelca, ali je ostalo još 8 km neuređenih. Stojičićeva kaže da su razgovori u Ministarstvu građevinarstva i infrastrukture urodili plodom. Projekat se radi od manastira Poganovo do sela Preseke i nadamo se u nekom narednom periodu da će se odobriti taj projekat i naravno to je jedina deonica koja je ostala, a nije rekonstruisana od naših državnih puteva. A svakako mi smo za dve godine dobili uređenje skoro 28 km državnih puteva, što je ogromna investicija za opštinu Babušnica, negde oko 1,2 milijarde dinara je u pitanju vrednost radova. Imali smo sanaciju dva ozbiljna klizišta i jako smo zahvalni državi na toj pomoći koja je veoma značajna za našu opštinu, obzirom koliki je naš budžet, mi ne bi mogli da uredimo puteve tim budžetom. Podsećam, opština Babušnica prostire se na velikoj površini i ima skoro 300 km dugu putnu mrežu. Ove građevinske sezone završili smo put Stol-Kijevac, sredstva smo dobili od Ministarstva privrede. Oni su nekoliko puta dolazili, obilazak radova je bio, uskoro se očekuje primopredaje radova, završeni su radovi i nadamo se da ćemo u budućem periodu što više turista privlačiti tom deonicom, obzirom da je Golemi stol ili Veliki stol jedna od naša najznačajnija turistička destinacija. Završili smo prošle godine i jednu deonicu od sela Ljuberađa do seoskog groblja u dužini od 1 km i na još par lokacija smo imali neko kraće asfaltiranje. U narednoj godini očekujemo još neki lokalni putevi da budu asfaltirani, kao i neke ulice u Babušnici.
iz sredstava koje smo dobili od Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u visini od negde 1.700.000 eura. Opština Babušnica je dobila ta sredstva za poboljšanje infrastrukture. Putni pravac Zvonce Rakita je asfaltiran u dužini od 2 km. Onda se izvođači su naišli na određeni problem, određena klizišta, tako da je moralo da se radi projekat za sanaciju toga. Opština Babušnica je izradila projekat. Očekujemo u nekom narednom periodu da se tu postavi neki potporni zid i deo mosta kako bi mogli da nastave asfaltiranje još 2 km do sela Rakite. Dosta lokalnih puteva imamo neasfaltiranih i mi smo u prethodne dve godine dosta radili na uređenju tih puteva jer su bili dosta oštećeni. U junu mesecu smo imali bujične vode i poplave koje su nam oštetile te neke puteve i koji su rađeni i koji nisu. I pred nama je sada da završimo nešto što je prioritet za ovu godinu, a naredne godine očekujemo da uredimo i ostatak tih puteva. Svakako ja sam zadovoljna jer smo došli do svakog sela, u 52 sela smo bukvalno došli i uredili po neku deonicu puta, što se nije dešavalo dugi niz godina unazad. Negde oko 100 km makadamskih puteva je uređeno za 2,5 godine. Lokalni putni pravci obnavljaju se iz budžeta koji na godišnjem nivou iznosi oko 700 miliona dinara i neophodno je taj novac ravnomerno, ali po prioritetima raspodeliti na sve segmente života Babušnice. Sredinom septembra na novom zasedanju lokalnog parlamenta usvojen je i drugi rebalans budžeta opštine Babušnica. Skupština opštine Babušnica usvojila je drugi rebalans budžeta. Budžetski deficit od 61 miliona 818 hiljada dinara biće obezbeđen iz neutrošenih sredstava iz prošle godine, čulo se na posljednjem skupštinskom zasedanju. Budžet za 2023. iznosi 496 miliona 348 hiljada dinara. Novi rebalans donao je novine u raspodeli sredstava. Dodatna sredstva u iznosu od 7 miliona dinara za podršku deci, porodicama sa detom, kroz uslugu lični pratilac deteta, prevoz učenika srednjih škola, stipendiranje studenata deficitarnih zanimanja i studenata sa visokim prosjekom i naknada učenicima sa posebnim potrebama. Obezbeđena su dodatna sredstva u iznosu od 3 miliona i 100.000 dinara za finansiranje usluge pomoći u kući za starije lica, zatim obezbeđene su sredstva u iznosu od 500.000 dinara za pomoć mladim bračnim parovima i nabavku novogodišnjih paketića za decu do 7 godina, zatim obezbeđena su sredstva u iznosu od 500.000 dinara za pomoć pri rođenju deteta i nabavku paketića za novorođenčad. Obezbeđene su dodatne sredstva u iznosu od 7,5 miliona dinara za subvencionisanje javnog prevoza u skladu s odlukom Skupštine opštine. Ostale promjene na pozicijama u budžetu posledice su prenamjene već planiranih sredstava u skladu sa dosadašnjim izvršenjem i procenjenim potrebama do kraja budžetske godine. Prenamjena sredstava biće usmjerena i na rashode za utrošenu električnu energiju za Babušnicu i okolna sela, izradu plana detaljne regulacije za vojno utvrđenje šanac i učešće u projektu osnaživanje ženskog preduzetništva. Na Skupštini su usvojeni i predlog odluke o izmjeni i dopuni odluke o subvencionisanju cijena komunalnih usluga i predlog odluke o postavljanju manjih montažnih objekata na javnim i drugim površinama na teritoriji opštine Babušnica. Odbornici lokalnog parlamenta prihvatili su predlog rješenja da se za direktora Narodne biblioteke imenuje Saša Adamović, a za direktora Centra za socijalni rad Biljana Anđelković, dosadašnji vršilac dužnosti direktora ove ustanove. Poštovani gledaoci, u narednim minutima govorimo o gastroturističkim manifestacijama. Ja obično kažem da je Pirotski okrug bogat ovakvim manifestacijama i da svaka opština, ali grad Pirot imaju svoju manifestaciju po kojima su prepoznatljivi. Pirot ima sajam Pirotske peglane, Bela Palanka ima Dane Banice, a Babušnica ima Vurdijadu. U narednim minutima govorit ćemo upravo o predstojećoj Vurdijadi, 11. po redu. U toku su pripreme, finalne pripreme. Ono što je također potrebno napomenuti da su prijave zainteresovanih za učešće u toku, a o ovoj temi više detalja u narednim minutima sa Milanom Stankovićem, direktorom turističke organizacije Babušnice. Gospodine Stankoviću, hvala na vremenu. Znam da ste u gužvi i da su sada u toku i razne obuke, ali i pripreme za Vurdijadu koja je sa sigurnošću centralna manifestacija u Babušnici tokom godine. Dobar dan, hvala i vama na pozivu. Jeste oktobar mjesec, veoma značajan za razvoj turizma u opštini Babušnica, posebno zbog predstojeće Vurdijade 11. po redu.
koja će biti održana 21. oktobra. Pripreme su u toku, poziv je otvoren za sve učesnike, izlagače, takmičare. Do sada imamo 50-ak prijava, 15-ak proizvođača Vurde koji će se takmičiti, prikazati svoj proizvod u najboljem mogućem svetlu za ovu godinu. Ono što također trebamo napomenuti, a opet se vraćam na onu priču od maločas, da nije potrebno samo imati proizvod, već je potrebno da on ima tu vrstu verifikacije. Pirotska peglana je brendiran proizvod, jeste brend, ali sada je i Vurda brend, je li tako? Taj proces je dugo trajao, ako se ne varam, negdje oko 2 godine, ali ste konačno dobili tu oznaku geografskog porekla, što je jako važno. Tako je. Ove godine, nakon 2 godine istrajnog rada na postupku zaštite oznake geografskog porekla Lužičke Vurde, aprila meseca, dobili smo rešenje o zaštiti, što je konačni rezultat i veoma važno da se sačuva proizvod. Ima veoma snažnu promotivnu funkciju upravo ta zaštita i sada je potražnja znatno veća nego ranije za ovim proizvodom i poljoprivredni proizvođači. Sada svi osjećamo još jedno naše čedo sa teritorije opštine Babušnica, odnosno Pirotskog okruga, koje može slobodno uzdignuta čela da ide kroz Srbiju i kroz sve. Ali to je jedna vrsta, da kažemo, i ne samo potvrde i garancije onima koji se bave proizvodnjom da ono što rade, rade dobro, da rade po određenim pravilima i da mogu da plasiraju taj proizvod na tržište. Je li tako? Pretpostavljam, vi ste u kontaktu sa proizvođačima i to je vrlo bitno napomenuti. Tako je. Rešenje o zaštiti garantuje kvalitet proizvoda zato što podleže kontroli kvaliteta, zato što podleže različitim inspekcijskim službama, nadzorima. Vurda je ispitana na najbolji način, odnosno proverena je kakav je to sadržaj, koja svojstva, koje karakteristike, koje su to specifične karakteristike koje se isključivo vezuju za Lužničku kotlinu, a koje uzrokuju prakse proizvođača, tradicija proizvođača, jer se Vurda proizvodi na teritoriji opštine Babušnice i više od veka, na ovaj način. Ne postoji tačan podatak od kada baš datira u ovakvoj formi i sadržaju, ali više od veka je zasigurno. I to receptura se prenosila sa generacije na generaciju. Proizvod, često se poistovećuje proizvod sa ceđenim kiselim mlekom, jeste nastoj od kiselog mleka sa još 3 faze posle toga. Cedinđenje, soljenje i stajanje. Za kvalitetnu lužničku vurdu minimum 7 dana stajanja vrenja, naravno i uz dodatak različitih drugih proizvoda, paprika i tako dalje. Vurda je za Babušnicu i okolinu veoma značajan proizvod koji budi nadu održivi razvoj i poljoprivrede, i privrede, i turizma. Toliko je povezana sa svim oblastima društvenog života. Dobro je što smo zaštitili, uliva nam neku novu nadu u održivi razvoj. Moram da vas pitam, vi ste u kontaktu sa proizvođačima, još jednom da podsjetimo da sve ovo negdje ima veze sa poljoprivredom, pa ima veze sa subvencionisanjem. Koliko opština Babušnica zaista ulaže u napore i finansijske i logističke da podrži proizvođače koji žele da se bave, da kažemo, isključivo proizvodnjom Vurde, a to ima veze i sa stočarstvom, ili tako, i sa mnogočim. Opština Babušnica, na čelu sa predsjednicom opštine, ima ogromno razumevanje za celokupnu problematiku razvoja ove oblasti, poljoprivrede, stočarstva. Tako da je, koliko znam, ove godine bio konkurs za subvencionisanje i u poljoprivredi, odnosno za povećanje stočnog fonda za ona gazdinstva koja se već bave i koja žele da umnože svoj stočni fond. To su prve mere koje opština Babušnica ulaže i koje će verovatno u narednim godinama dati rezultate i uticati da se ta praksa nastavi iz godine u godinu. Veoma je važno da budemo nasigurno i načisto da ogroman trud moramo da uložimo i rad, da povećavamo. Još uvijek smo u procesu opadanja i broja stanovnika i broja stočnih grla i tako dalje.
a ogroman napor opštine, naravno i država, moraju da ulože kako bi se ta tačka od opazanja da pređe u rast. Da, to su dugotrajni procesi i za to je potrebno vreme, eto, kao što je bilo potrebno vreme da se proizvod brendira, je li tako? Vrlo je kompleksno. Da li, rekao ste, 15 proizvođača Vurde, oko 50 učesnika u ovom trenutku, do kada je otvoren konkurs, u stvari koji je rok za prijave? Konkurs je otvoren do 10. oktobra, do sada se, toliko pomenuli smo koliko se prijavilo, nadamo se, prošle godine je bilo negde 30 takmičara proizvođača Vurde, na teritoriji po našim nekim podacima je između 60 i 80 proizvođača, što individualnih, što preko poljoprivrednih gazdinstava. Pozivamo sve da se prijave, da iznesu svoj proizvod slobodno, da prodaju, da zarade koji dinar. Naravno, pozivamo i ostale proizvođače poljoprivredne gazdinstva da iznesu i svoje zimnice, sve svoje produkte da ponude, jer će doći gosti sa strane. Prošle godine je Vurde Jadu posjetilo preko 10.000 ljudi iz cele Srbije i inostranstva. Očekujemo bar isti broj i ove godine kojima ćemo predstaviti sva naša umeća, sve naše veštine i znanja kroz naš proizvod, kroz naše zimnice, da pokažemo zaista da posjedujemo i kao opština i kao okrug sve neke vrednosti značajne za razvoj turizma, za razvoj privrede i ostalih oblasti. Naravno, mi ćemo biti na Vurdijadi i ispratit ćemo, kao i svake godine, upravo ovu manifestaciju. Da pomenemo, tu su i propratni programi, jer tako nije samo Vurda, jeste u centru dešavanja. Gde će se održati ovogodišnja Vurdijada i šta je ono što biste mogli da najavite možda kao, naravno, da kažemo, neku specifičnost Vurdijade? Naravno. Ove godine će, kao i prošle, mesto održavanja manifestacije biti Centralni park u Babušnici, jedno od najlepših mesta za okupljanje, dostupno, veoma lepo. Ove godine će nastupiti Zvezda narodne muzike, uoči Vurdijade, 20. uveče, od 21 sat, pevaće Ana Bekuta, naša poznata zvezda. Eto, to je uvertira za sutrašnji događaj koji će biti, Vurdijada. Naravno, bit će tu propratno kulturno-umetničkog programa na pozornici, folklor i još neke aktivnosti i u skladu sa programom. Očekujemo, naravno, da posluži lepo vreme, da dođu ljudi sa dobrom energijom, sa dobrim namerama, da Babušnica toga dana bude centar, ne samo prestonica Vurde, već centar preduzetništva, rukotvorina, suvenira, da eto, Babušnica toga dana bude zaista prepoznata kao jedno lepo, malo, mirno turističko mesto. Kada već govorimo o turizmu i o toj turističkoj mapi, Vurdijada jeste u vašem kalendaru, ona je i u kalendaru, ako pogledamo, i na nivou Srbije. Međutim, postoje još neke manifestacije po kojima ste prepoznatljivi, eto Sky Race je jedna, tu je i uspojena Ruj koji smo pratili tokom letnjih meseci, ali Sky Race je nešto što već postaje tradicija za Babušnicu, negde početkom oktobra, ako se ne varam. Kako teku pripreme poslednje za ovaj događaj? Da, pripreme teku odlično, ove godine biće 7. oktobra. Ako uporedimo sa prošlogodišnjim Sky Race-om, ove godine, koliko se sećam, je za sada prijavljeno oko 100 takmičara iz oko 10 zemalja. To je veoma značajno. Adrenalinska trka po vrhovima, planinama, dolinama Lužničke i Babušničke opštine. Inače, ovu manifestaciju organizuje Savez ekstremnih sportova Srbije u saradnji sa turističkom organizacijom uz pokroviteljstvo opštine Babušnica. I eto, jednostavno, turistički proizvod u različitim oblastima se razvija, dobija kontinuitet, jednostavno ne odustaje se, manifestacije rastu, posebno ove koje se tiču planinarskog turizma. Imali smo uspon na Ruj, uspon na Golemi stol, ovo je sad treća neka slična manifestacija, nastavljamo dalje, optimistično gledamo u budućnost, nadamo se u narednim godinama i masovnijem dolasku i rastu svih ovih manifestacija, ali naravno, s druge strane, mi kao malo mesto ne možemo da težimo nekom
previše masovnom turizmu, već turizmu specijalnih interesovanja, tematskog turizma, različite oblasti, gastroturizma, nadamo se i razvoju banjskog turizma u nekom periodu, i etnoturizmu, selski turizam nam je tu negde, o tome možemo da kažemo dosta, jer prvi put smo posle ne znam koliko decenija dobili registrovane, kategorisane smeštene kapacitete i ležajeve. Za koliko je povećan, imate li cifru? Imamo podatak. Evo, za poslednjih godinu dana, u decembru mesecu, pre manje od godinu su prve kategorije je dobijene, od jedne do tri zvezdice. Znači, imamo devet poljoprivrednih gazdinstava, odnosno turističkih gazdinstava, sa negde blizu 70 ležajeva. I oni već beleže dolaske, noćenja, već smo počeli da brojimo od nula, što je jako lepo i optimistično. Mislim da kažem, već možda svi zajedno preko 1000 noćenja, to nije mnogo, ali za početak od nule to je i neki značajan broj. Ono što također treba napomenuti, a znam da ste bili u gužvi posljednjih dana, potpuno opravdano, sa svim ovim što ste napomenuli imaju veze turistički vodiči, pa je to je bila i obuka upravo za one koji žele da se bave ovim. Znači, posmatrate turizam kao jedan potencijal. Apsolutno. Opština Babušnica je uradila svu stratešku dokumentaciju da na sistematski i planski način da se ova oblast razvija. Dejstvo programa razvoja turizma je počeo da deluje. Sistematski smo radili i prošle godine, imali smo obuke za poljoprivredna gazdinstva, za pružaoce usluge u poljoprivrednim gazdinstvima, i to se evo obistinilo u praksi. Znači, sve počinje od obuka. Zato smo sada sa lokalnom samoupravom ugovorili seminar obuku za turističke vodiče i pratioce. Jako značajno. Desetak njih još uvek pohađa obuku, do petka će trajati. Nosi 30 sati obuke. Naravno, to ne znači ništa, jer tek predstoji ispit za polaganje za vodiče. I nadamo se nakon završene i kroz 5-6 meseci da ćemo dobiti prve vodiče iz naše opštine, iz Pirotskog okruga. Naravno, postoje vodiči u Srbiji, ali sada se stavlja akcenat na povećanje broja vodiča, i kada dobiju licence mogu da, oni su vodiči za celu Srbiju i svet. To je jako značajno i to je još jedan merljivi pokazatelj gde opština Babušnica zaista konkretnim i jasnim merama preduzima sve akcije i korake da bi ne samo turizam je oblast koja povlači ostale oblasti. To je ono po sistemu koncentričnih krugova. Tako je. Jedna kap apsolutno se širi. Tako je. Hvala vam još jednom i naravno vidimo se na Vordijadi. Hvala i vama, vidimo se. Poštovani gledalci, hvala na pažnji. Naravno, vidimo se ponovo narednog meseca, za mesec dana, a centralna tema tog izdanja emisije biće sa sigurnošću Vurdijada, 11. po redu u